Razvoj lista zastavičara je jedna od najvažnijih faza porasta pšenice. On značajno utiče na ukupan prinos. Zato je važno da list zastavičar bude zaštićen od bolesti. Zdrav list zastavičar omogućava profitabilnost proizvodnje pšenice. Fungicid koji ćemo da primenimo u ovoj fazi imaće ključni uticaj na dalji razvoj biljke. Askra X Pro je fungicid koji štiti list zastavičar pšenice od pepelnice, sive pegavosti lista i rđe, a u ječmu i od mrežaste pegavosti. X Pro tehnologija predstavlja spoj više aktivnih materija različitih načina delovanja. Zato Askra ima preventivno i kurativno delovanje. Čak i ako je do zaraze već došlo, ovaj fungicid će da uništi pege na listu i zaustavi širenje bolesti. Također, fungicid Askra pruža efikasnu zaštitu od paleži klasa, odnosno fuzarijuma. Askra X Pro – neprikosnovena zaštita i lista i klasa. Maksimalan efekat za maksimalne prinose.